Federalnom tužilaštvu podnio sam krivičnu prijavu protiv odgovornih lica u gradu Tuzla. Radi se o gradonačelniku Jasminu Imamoviću, Slađanu Iliću, predsjedniku gradskog odbora SDP-a, odgovornim licima iz službe za budžet i financije i drugim odgovornim licima. Obzirom da se radi o više lica, bio sam dužan u prijavi koju sam dostavio Federalnom tužilaštvu definisati krivična djela, udruživanje radi činjenja krivičnih djela, zločinačka organizacija, krivično djelo prevare, nesavjesnog rada u službi, zloupotrebe službenog položaja ovlasti i krivotvorenje isprava. Radi se o sljedećoj apsurdnoj okolnosti koju ja do sada u svojoj praksi kao advokat, pravnik i vijećnik i prije federalni poslanik nisam imao priliku vidjeti. Ja mislim da je do sada nezabilježeno u Bosni i Hercegovini, pa regionu vjerovatno, možda čak i na cijeloj planeti, ovakav slučaj prevare. Prilikom usvajanja budžeta 2017. godine, za koji sam ja glasao kao vijećnik, mi smo dobili obrazloženje budžeta, gdje je u obrazloženju budžeta navedeno da iz posebnog dijela sredstava namijenjenih za energetsku efikasnost, toplifikaciju, odnosno smanjenja posljedica zagađenja zraka, novčana sredstva se definišu po zakonu koji je odredio usmjeravanje prihoda iz rada termoelektrane, a za Tuzlu je to oko 5,3 milijuna godišnje. Iz tih sredstava, dakle, koja su namjenska, trebaju se namjenski projekti finansirati. Mi smo tada u obrazloženju budžeta dobili citiran zakon. I u tom zakonu je stajalo, pored svih odredbi, i alineja, i za zadnje alineje koja je zakonski bila definisana, još jedna alineja finansiranja kulture. Ja tada nisam provjeravao to. Nisam uzeo zakon, originalni službeni glasnik da ga provjerim. Nije mi zaista moglo na um pasiti da se može desiti da neko doda alineju zakona, u zakon, odnosno odredbu zakona. I glasao sam i ja za finansiranje, između ostalog tada, i oko 350.000 maraka Narodnog pozorišta Tuzla i određena sredstva za Narodnu biblioteku. I to je prošlo. Tek za budžet 2018. godine, kada smo počeli postavljati pitanja u vezi namjenskog trošenja, donio sam i zakon. I tada smo mi, obzirom na odredbe zakona, upozorili u nacrtu, je također bilo predviđeno da će više stotina hiljada maraka ići za ove dvije ustanove, oko 700.000 maraka. Upozorili smo u toku nacrta da je to nenamjensko trošenje budžetskih sredstava. Gradonačelnik je tada branio stav da je to namjensko, služba za budžet i financije da je namjensko trošenje. Međutim, u prijedlogu tih sredstava u toj stavci nije bilo. Dakle, sklonjene su. Očito su i gradonačelnik i službenici odgovorni shvatili da to ne može proći na način kako su htjeli, u smislu opravdanja da su namjenska sredstva, kada smo citirali zakon. I evo, u 2018. godini nema tih sredstava u ovom dijelu sredstava za toplifikaciju. Sticajem okolnosti, obzirom da smo došli u određen sukob prilikom razjašnjenja o namjenski trošenim sredstvima, gdje sam ja tražio odgovore i dobio sam određene odgovore i na vijeću su čak i dostavili izvještaj na kojem smo raspravljali na januarskoj sjednici, u tematskoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla koju je zakazala opozicija SDA, SBB, HDZ i BOS. Vidjeli smo koliko je sredstava došla, za koje namjene. I tada smo kroz analizu, odnosno ja sam kroz analizu svih dokumenata i prethodne godine došao do spoznaje da smo mi u obrazloženju budžeta imali tu dodatu alineju koja je tada, eto, po predlagaču, gradonačelniku Jasminu Imamoviću, koji po zakonu o principima lokalne samouprave je predlagač budžeta, nacrta i prijedloga, je dodata kao okolnost da mi kao vijećnici glasamo za budžet. Obzirom da je javno poznato i ne krije se, i to je i evidentno, da predsjednik gradskog odbora SDP-a Tuzla učestvuje u donošenju i pripremi odluka parlamentarne većine za svako vijeće. SDP redovno zakazuje sjednice svog kluba na koji dolaze većina šefova službi ili svi oni koji smatraju iz SDP-a da su potrebni da se izjasne o tačkama dnevnog reda i zauzimaju se stavovi. Dakle, Slađan Ilić je u potpunosti uključen u sve što znači rad gradskog vijeća, odnosno pripreme sjednica gradskog vijeća, i čak je u nekoliko navrata sam istakao, pomenite tu još jedan vijećnik, ali ne bih sada o tome, da on učestvuje u pripremi budžeta
za nacrt ili za prijedlog zajedno sa gradonačelnikom. Iz tih razloga je i Slađan Ilić evidentiran u okviru ove prijave. Ono što je interesantno, zašto smo se odlučili da idemo na kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona? Pa, već sam rekao jednom prilikom, ali opet treba naglasiti, u tužilaštvu Tuzlanskog kantona rade najmanje 4 bivša službenika koji su bili na visokim pozicijama u opštini Tuzla, odnosno grada Tuzla. I kako ne bi došli u poziciju da podnošenje krivične prijave tužilaštva Tuzlanskog kantona kompromituje kolege tužitelje, ja sam se odlučio da se ova prijava dostavi federalnom tužilaštvu, jer postoji dovoljna osnova gdje federalno tužilaštvo treba po službenoj dužnosti također provjeriti dakle, koja su to lica, koja su lica bila prije angažovana na kojim funkcijama, a sada su tužitelji, dakle najmanje 4 tužitelja. Čak su 2 tužitelja iz dijela grupe koja se bavi ovim krivičnim djelima direktno bili dakle, vezani za gradonačelnika i za poslove koje je obavljao, odnosno tada načelnika. I tužilaštvo federacije može direktno dakle, voditi postupak ili eventualno se odlučiti za delegiranje drugog tužilaštva, odnosno tužilaštva kantona Sarajevo ili Zeničko-Dobojskog kantona. Iz ovih razloga smatramo da bi svakako procesuiranje bilo kojeg visokog zvaničnika političkog trebalo da bude od strane drugog tužilaštva iz drugog kantona ili sa višeg nivoa, kako bi izbjegli situacije da zbog tih mogućih veza i svega onoga što može značiti zaštita određenih političkih ličnosti zbog njihovog političkog uticaja, javnost znala da će istraga koja će se eventualno provoditi protiv bilo koga, pa i suđenje samo provesti na način da će imati bar minimalne uslove, ako ne već objektivne, za pravično suđenje i pravičnu sudačku odluku. Evo iz ovih razloga, dakle, mi smo i na ovaj način pokušali obezbijediti uslove da u narednom periodu i gradonačelnik Jasmin Imamović, nezavisno od postupka koji se treba voditi, Slađan Ilić kao predsjednik gradskog odbora SDP-a, predsjednici službe za budžet financije grada Tuzla i svi ostali moraju voditi računa da sredstva koja dolaze na poseban račun, a namijenjena su za toplifikaciju, energetsku efikasnost, zaštitu dakle, građana od posljedica zagađenja zraka, moraju namjenski biti trošena i usmjerena najvećim dijelom u toplifikaciju, što smo evo i uspjeli na zadnjoj tematskoj sjednici kao opozicija uz pomoć građana i posebno medija prisiliti aktualnu vlast i parlamentarnu većinu da 4,5 milijuna od 5,3 dakle, odvoji za toplifikaciju u ovoj godini i nadamo se da ćemo i iz budžeta obezbijeti određen dio sredstava za toplifikaciju, jer je zaštita zdravlja svih nas u gradu Tuzla prioritet svakoga i mi svi moramo biti na istom zadatku kako bi zaštitili građane od evidentno teških i opasnih posljedica zagađenja zraka.